Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivog, samilosnog. Zatim kaže, kada mu je to naredio da podučava neznalice tom znanju koje mu je on podario, znanje i mudrost, kaže, zabranio mu je da se uzdiže iznad njih. Allahu akbar. Zato vidite poslanika kako je bio skroman, ponizan, i kad je govorio istinu, kad je pozivao istini. To je bilo svojstvo poslanika, nije se uzdizuo, ne znaš, kako ne znaš, sram te bio toliko godina, nisi naučio još. I otira čovjeka od sebe. Nije, poslanik sallallahu alejhi ve selleme kako se ophodio, kako je govorio. Zato nam je poslanik najljepši uzor. Niko danas, a vidi, šejh, manji, veći, jebo ova, jebo onaj. Svi su oni kod nas, mi ih poštujemo, cijenimo. Niko nije savršen, a jedino ko ima savršenstvo u ovakvim stvarima, koji je nadahnut bio do gospodara svjetova i poslanika alejhi salatu ve selam. Svi budu i svi prođu. Svi žive i svi nestanu. O svakom se govori i dobro i loše, o svakog se uzima i ostavlja. Ali od poslanika se ništa ne ostavlja, sve se uzima. I zato je najljepši primjer, najbolji primjer, koji je preselio i nakon smrti ostao do kijameta, do sunja i dana, koji je najbolji primjer, svoj njega samo uzima. Sve druge gledamo i vagamo na osnovu njegovog govora. Sve što se poklopi od svih šehova, svih daija, svi oni koji pozivaju, svi koji komentarišu, pojašavaju vjeru, sve što im se složi sa Kur'anom i sunnetom, pod udari s poslanikovom praksom, to se prihvata. Što se ne prihvati, odbija. Imam Ali kaže, i on daje pravilo, od svakog se uzima, od svakog se odbija, osim pokazavši rukom na kabur poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato ljudi ne mogu se doći nekome da je dobar, dok ne preseli na onome na čemu je bio dobar. Kad preseli kao mašal, živio je zato i preselio je na tom. I oni su daleko bolji nego živi, jer čovjek živ može danas da bude ovakav, sutra onakav. I danas imamo primjera u našem toku rata, nakon rata i danas. Ljudi se prihvate, pozovu, postanu ugledni, popularni, ljudi se za njima povode, na kraju on ostavi, pa kad je on ostavi skonto, došao znači do pameti, shvatio do najljepšeg, i mi ćemo, kad je on mogao tako učeni, pa šta što ne bi mi krenuli, znači on je daleko učeni, bolje zna nego mi. Šta se ja imam prsti, znači isturet pokazivati svijet. Vidite koliko je to loše, znači, svi ti živi imaju jedan veliki upitnik da li će preseliti na tome. A mi molimo za svakog muslimana da ustraje na tome i da mu Allah dželešanu podari teufik, uspjeh da preseli na tome. Mi se ne radujemo, niti smo zadovoljni kad musliman popusti i kad musliman ostavi vjeru. Mi molimo Allah te barek ve ta'ala da učiti svakog muslimana na onome na čemu je, znači da bude gospodar svjetova zadovoljan sa njim do zadnjeg izdisaja, kada preseli, da se vrati gospodaru, da je on te barek ve ta'ala zadovoljan s takvima, da bude zadovoljan i s nama.